Marković i predstavnici koalicionih stranaka liste Izbor za bolji život iskoristili su poslednje sate pred predizbornu tišinu za još jedan razgovor sa građanima. Ocenjujući da su građani Užica bili pošteđeni prljave predizborne kampanje, Jovan Marković kaže da oni mogu biti sigurni da će glasanjem za listu Izbor za bolji život biti nastavljeni započeti projekti i da će se raditi na otvaranju novih radnih mesta. Kampanja je, tvrdi on, bila prilika da se još jednom utvrde prioriteti građana. Osnovni problem građana jeste nezaposlenost i sigurnost u zapošljavanju. Znači, smatramo da je ključni trenutak dobijanje statusa kandidata Srbije za Evropsku uniju, početak izgradnje autoputa i realizacije naših infrastrukturnih projekata u tom poslu i nastojanju da u svim oblastima, posebno u privredi, u poljoprivredi, turizmu i obrazovanju, razvijemo naše potencijale i kapacitete. Ni na poslednjem javnom okupljanju kandidata za gradonačelnika i odbornike liste Izbor za bolji život nije izostala podrška koalicionih partnera. Ova lista je sastavljena od izuzetno obrazovanih, kvalifikovanih, stručnih i sposobnih ljudi i mi smatramo da će ovaj sastav moći da nastavi sve ono što je započeto u ovom prethodnom mandatu, a započeto je dosta poslova. Smatramo da koalicija okupljena oko Demokratske stranke može da nastavi boljim putem, odnosno da napravi poboljšanje jednog stanja, opšteg stanja koje, nažalost, sada trenutno i nije tako dobro i mi smo toga svesni. Znači, iznalaženje radnih mesta, iznalaženje jednog miljeja za jedan normalan civilizovan život kao što građani Užica i zaslužuju. U biračkom spisku Užicu ukupno je upisano 69.446 građana, što je 200 manje u odnosu na prethodne izbore. U nedelju 6. maja u vremenu od 7 do 20 sati Užičani će glasati na 94 biračka mesta. Gradska izborna komisija prihvatila je 9 izbornih lista. Ove godine izbori se održavaju na republičkom, pokrajinskom i lokalnom nivou, a ukupan broj birača u Srbiji je nešto veći od 7 miliona. Aforističar Rade Jovanović podržao je listu Preokret 4.